أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. U ime Allaha milostivog samilosnog. Pohvali neka je Allah kad god omrknete i kad osvanete. Njemu neka je pohvala i na nebesima i na zemlji, predveče i u podne. On iz neživog stvara živo i pretvara u neživo. On oživljava zemlju nakon mrtvila njezina, isto tako ćete i vi biti oživljeni. Vrijeme predstavlja neprekidan sled događaja koji se odvija u nepovratnom smjeru iz prošlosti kroz sadašnjost i tako u budućnost. Vrijeme je najdragocjeniji kapital koji čovjek može posjedovati i ono u stvari predstavlja pravi život. Njegovo čuvanje predstavlja temelj svakog hajra, a njegovo traćenje predstavlja suštu suprotnost. Vrijeme predstavlja sablju koju, ukoliko čovjek ne ukroti i ne stavi pod svoju komandu, može ga sasjeći. Put do organizacije aktivnosti koje će izroditi produktivne rezultate jeste ozbiljan odnos prema vremenu i sposobnost razumijevanja trenutnih okolnosti u kojima se nalazimo. Hasan al-Basri je rekao: "Vidjeli smo ljude koji su radeći za onaj svijet postigli i onaj i ovaj svijet, ali nikada nismo vidjeli ljude koji su radeći za ovaj svijet postigli onaj svijet." Svoje vrijeme trebamo planirati i koristiti na pametan način. Trebamo porediti svoje prioritete i raditi po njima. Ne smijemo, pored obaveza koje imamo u odnosu prema ljudima, zapostaviti obaveze prema Allahu. Ne smijemo svoje obaveze ostavljati za kasnije, jer to nije osobina vjernika i sve što možemo uraditi danas ne trebamo ostaviti za sutra. Jer mezarja su puna ljudi koji su sutra htjeli početi klanjati. Jer mezarja su puna ljudi koji su sutra htjeli biti čedni u starosti nakon što su proživjeli svoju mladost, ali ih je smrt sustigla. Počnimo od danas. Ljudi koji na koristan način iskorištavaju svoje vrijeme bi od besposličara i neznalica kupovali vrijeme. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao: "Iskoristi pet stvari prije drugih pet. Mladost prije starosti, zdravlje prije bolesti, bogatstvo prije siromaštva, slobodno vrijeme prije zauzetosti i život prije smrti." Naše okolnosti nama ne predstavljaju prepreku, već hal našeg srca. Pa samim tim mi nismo u potrebi za vremenom, već za čvrstom odlukom da vrijeme ispravno koristimo. Zato nije od lijepog ahlaka i edeba reći ubijanje vremena. Jer Allah Dželešanuhu za sebe kaže da je on vrijeme, pa tu blagodat trebamo koristiti, čuvati i poštovati i cijeniti. Islamski učenjaci kažu da onaj ko želi da zna da li je Allah zadovoljan njim, neka pogleda u šta koristi svoje vrijeme i neka svako od nas na kraju dana proračuna u šta je to potrošio svoje vrijeme i na koji način ga je iskoristio. Džebelu nur dugačak put Muhammede, Muhammede. Mekka u snu zaspala sva Muhammede, Muhammede. Samo te budna pogledam ja Muhammede, Muhammede. Salatullah, selamullah, alejke ja, Rasulallah. Salatullah, selamullah, alejke ja, Habiballah. Allahovo ime Al-Habir. Allahovo ime Al-Habir je onaj koji je o svemu obavješten, koje se u Kur'anu spominje 45 puta. Gazali, rahimahullahu ta'ala, rekao je: "Al-Habir jeste onaj kojem ne promiču skrivene stvari i ništa se ne pokrene u njegovoj vlasti, u svemu čime on vlada. Nijedan se atom ne pokrene niti smiri,
Nijedna se duša ne uznemiri niti postane smirena i spokojna, a da on o tome nema vijesti. Vodimo računa o svome srcu. Zar ne čujemo da Allah dobro zna ono što je u našim srcima? Stoga, očistimo svoje srca od svakog vida nevjerstva i licemjerstva, oholosti i umišljenosti, od zavisti, zlobe i mržnje prema vjernicima i svega lošeg. Znamo dobro da se sve kreće oko srca. Uzvišenog Allaha molim da nam omili izučavanje njegovih lijepih imena, da ga upoznamo putem njih i zavolimo ga još više i još više mu budemo pokorni.